U novom izdanju poljoprivredne emisije Agročas saznaćete na koje sve načine štede poljoprivredni proizvođači prilikom setve pšenice i koliko znače podsticajna sredstva vinogradarima na samom početku. Izvode se radovi u specijalnom rezervatu prirode Okanj Bara koje finansira Evropska unija. Održan je 6. simpozijum pivo, pivarske sirovine i oprema i nastavljena je akcija da nam sela budu bliža posvetom naseljenom mestu Melenci. U prethodnih 7 dana održane su i dve značajne manifestacije. Više o ovim i drugim temama pogledajte u subotu u 17 časova.